Uz tonove himne sandžačkih Bošnjaka zavjerila se jutros bošnjačka nacionalna zastava i pred zgradom opštine u Sjenici. Svečanosti obeležavanja Dana bošnjačke nacionalne zastave prisustvovali su predstavnici lokalne vlasti i građani Sjenice. Njih je pozdravio i čestitao im praznik predsjednik opštine Muris Turković. Poštovani sugrađani, u ime lokalne vlasti i svoje lično ime, želim da čestitam svim pripadnicima bošnjačke nacionalne zajednice Dan zastave 11. maj. Želim vam dobro dan i U ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća praznične čestitke uputio je potpredsednik izvršnog odbora te bošnjačke institucije Muhedin Fjuljanin. Poštovani sugrađani i dragi Bošnjaci, u ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća želim da vam poželim sve najljepše povodom našeg najvećeg nacionalnog blagdana, Dana bošnjačke nacionalne zastave, i da u miru, blagostanju, stabilnosti i sigurnosti sve naredne naše blagdane dočekamo i na svečan način ovako proslavimo. Pozivajući Sjeničane da prisustvuju centralnoj svečanosti, Fjuljanin je podsjetio da će tradicionalni prijem povodom Dana bošnjačke nacionalne zastave biti upriličen večeras u glavnom uredu Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Novom Pazaru, nakon čega će biti održana i 7. smotra bošnjačkih narodnih igara.